Vesti radija D65. Dobar dan, poštovani slušaoci. Vi pratite Vesti radija D65 za petak, 7. novembar. Delegacija Kineske razvojne banke na čelu sa generalnim direktorom Zhang Shishengom, praćena direktorom agencije SIEPA Nikolom Jankovićem i Milanom Ristićem, direktorom Uprave za slobodne zone, posjetila je Apatin. Održan je radni sastanak sa predsjednikom opštine Apatin doktorom Živoradom Smiljanićem i njegovim saradnicima. Predstavnici Kineske razvojne banke informisali su se o mogućnostima i uslovima učešća u finansiranju određenih objekata koji su planirani u robno-transportnom centru. Pokazali su veliko interesovanje za projekte industrijske i slobodne zone, a posebno za projekat izgradnje međunarodne luke. Na radnom sastanku je akcenat stavljen na činjenicu da Apatin ima spremne projekte, a svaki može odmah da se realizuje. Konkretno, za izgradnju međunarodne luke za sada ima 4 zainteresovana investitora. Ova poseta Apatinu usledila je nakon razgovora premijera Aleksandra Vučića sa kineskim zvaničnicima, kao i razgovora koji su vođeni u nadležnim ministarstvima. Smatraju da položaj Apatina kao takav može biti interesantan za strana ulaganja, pogotovo jer i lokalna samouprava čini sve da privuče investitore, rekao je Milan Ristić, direktor Uprave za slobodne zone, i dodao da će to biti značajno i za dolazak novih investitora u opštinu Odžaci. U skladu sa pokrajinskim akcionim planom zapošljavanja u autonomnoj pokrajini Vojvodini za 2014. godinu, Pokrajinski sekretarijat za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova raspisao je javni poziv poslodavcima za dodelu subvencije za zapošljavanje nezaposlenih lica u Vojvodini u 2014. godini. Za ovaj javni poziv izdvojeno je 28 miliona dinara. Subvencija za zapošljavanje nezaposlenim licima odobrava se i poslodavcima koji su zahtev za biznis plan podneli po javnom pozivu poslodavcima za dodelu subvencije za zapošljavanje nezaposlenih lica u Vojvodini 2014. godini, s tim što su ovi poslodavci u obavezi da nadležnoj filijali Nacionalne službe za zapošljavanje dostave izjavu da nije došlo do promjene podataka navedenih u podnetom biznis planu, te da isti može koristiti za ovaj javni poziv. Subvencije ne mogu koristiti državni organi, organizacije i drugi direktni i indirektni korisnici budžetskih sredstava, kao i udruženja, podnosioci zahteva koji obavljaju delatnosti u oblasti eksploatacije uglja, taksi prevoza, menjačnica, kockanje i klađenja i šumarstva. Visina subvencije iznosi 130.000 dinara po nezaposlenom, odnosno 150.000 dinara ukoliko se zapošljava lice starije od 50 godina. Poslodavac je u obavezi da sa licem zasnuje radni odnos na neodređeno vreme na najmanje 24 meseca i da redovno isplaćuje zarade i uplaćuje doprinose za obavezno socijalno osiguranje i dostavlja dokaze o uplati doprinosa za obavezno socijalno osiguranje. Rok za podnošenje prijava ističe 14. novembra u 15 časova. Pre tačno 10 godina u Odžacima je na Mitrovdan počelo sa radom udruženje mentalno nedovoljno razvijenih osoba sa dnevnim boravkom Zlatna barka. Iako je najmlađe udruženje u Vojvodini, može se reći da je najbrže napredovalo i zahvaljujući roditeljima koji ga vode i naravno svim stručnim licima koja su angažovana u radu, upravo u ovom objektu je najviše i urađeno. Kako kaže Milinka Studen, sekretar Odžačkog udruženja mentalno nedovoljno razvijenih osoba, sutra je za sve njih veliki dan. Proslavit će svoj 10. rođendan za koji pripremaju prigodan program koji počinje u 10 časova, kada će biti obavljeno osvećenje i rezanje slavskog kolača koje će obaviti odžački paroh Branko Vujinović. U goste su pozvani predstavnici lokalne samouprave, a svoj dolazak najavio je i sekretar Saveza udruženja mentalno nedovoljno razvijenih osoba u Vojvodini. Članica udruženja žena iz Odžaka također će biti rado viđene gošće u prostorijama mentalno nedovoljno razvijenih osoba Zlatna barka u Železničkoj ulici u Odžacima. Nekada su Derančani kupus proizvodili na veliko i ovim povrćem snabdevali i stanovnike sa druge strane Dunava, i to najčešće u Osijeku. Sada se kupus u Deranjama proizvodi u daleko manjim količinama jer je opala i potražnja. U Deranjama se proizvodnjom kupusa na veliko ove godine bavio mali broj poljoprivrednika, a jedna od njih je i porodica Milenković koja je pod kupusom imala dva jutra.
Ova godina je, kažu, bila pogodna za kupus, pa su pojedine glavice dostigle težinu i do 6 kg, a prosečna glavica teži oko 2,5 kg. Potražnja je posljednjih dana porasla, cena po kilogramu se kreće od 15 do 20 dinara na malo, a na veliko od 8 do 10 dinara. Građani ove jesenje dane koriste za pripremu zimnice i stavljaju kupus u burad kako bi ove zime imali na raspolaganju kiseli kupus kao veoma važnu životnu namirnicu. Ranije se kupus kiselio u velikim drvenim kacama i buradima, a za jednu prosječnu porodicu pripremalo se od 100 do 150 kg kupusa. Sada su te količine i do 3 puta manje, pa je za potrebe jednog domaćinstva dovoljno i malo plastično burence. U Srpskom Miletiću se ovih dana ubrzano radi na završetku betoniranja staza na mesnom groblju, rekao je za naš radio Dragan Momčilović, sekretar u ovoj mesnoj zajednici. Predviđeno je da se urade 4 staze širine 1,20 m i dužine svaka po 30 metara. Kako kaže Momčilović, paralelno sa radovima na mesnom groblju uređuje se i centar Srpskog Miletića. Aktivisti Srpske napredne stranke su dali novi izgled zgradi u kojoj se nalazi kancelarija matičara. Objekat je prvo izgletovan, a zatim okrečen, trenutno se farba stolarija. Kaže Momčilović i napominje da je ova zgrada sada pravi ukras u centru Srpskog Miletića. Do izražaja su došli i lokali koji se u njoj nalaze. Zgrada je inače vlasništvo opštine Odžaci, rekao je Momčilović. Povodom crkvene slave Svetog Dimitrija, kulturno-umetničko društvo Branislav Nušić iz Lalića 3. godinu za redom organizuje mitrovdanske svečanosti. Večeras u 20 časova počinje veče folklora koje će biti održano u Domu kulture. Pored domaćina u programu učestvuje i Srpski kulturni centar Vuk Stefanović Karadžić iz Bačke Topole, etnogrupa Đurđevak iz Bobote iz Hrvatske i orkestar kulturno-umetničkog društva Štefanik iz Lalića. Za nedelju je najavljeno pozorišno veče. Od 19 sati u Domu kulture u Laliću gostovaće dramski studio Fenix 95 iz Radičevića, koji će se publici predstaviti predstavom Maratonci trče počasni krug po tekstu Dušana Kovačevića. Cena ulaznice je 100 dinara, a za decu je ulaz besplatan. Crveni krst Odžaci do kraja novembra planira još 4 terenske akcije dobrovoljnog davanja krvi. 20. novembra od 8 do 12 časova u Domu zdravlja u Odžacima. 25. novembra od 8 do 10 časova u zdravstvenoj stanici u Ratkovu. 27. novembra od 8 do 10 časova u zdravstvenoj stanici u Bačkom Gračacu, a istog dana od 11 do 12 časova u zdravstvenoj stanici u Bačkom Brestovcu. Javno komunalno preduzeće Usluga Odžaci obaveštava stanovnike Bačkog Gračaca da je sinoć u 20 časova počelo hiperhlorisanje vodovodne mreže koje će trajati do subote do 20 časova. U periodu hiperhlorisanja vodovodne mreže voda u Bačkom Gračacu neće biti za piće, kuvanje, kupanje i napajanje stoke. U istom periodu neće raditi ni javna ekočesma. Voda za piće obezbeđena je preko cisterni za vodu. Iz javnog komunalnog preduzeća Usluga Odžaci apeluju na građane Bačkog Gračaca da u toku hiperhlorisanja u različitim intervalima puštaju vodu sa svojih kućnih instalacija. Posle dezinfekcije u subotu 8. novembra od 24 časa pre upotrebe potrebno je ispustiti vodu iz svih slavina u domaćinstvima. Mlade i veoma perspektivne rukometašice Deronja krupnim koracima grabe ka vrhu tabele, kaže njihov trener Slavko Nađ. Danas u 17 sati one će na svom terenu dočekati ekipu Rusina iz Ruske Krsture koja je uvek dostojan protivnik. Utakmica se igra na otvorenom prostoru na terenima za male sportove u Deronjama sa početkom u 17 časova. Dinar je danas oslabio prema evru za 0,1%. Zvanični srednji kurs iznosi 119,45 dinara za evro. Prema podacima Narodne banke Srbije, evro košta 10 para više nego juče. Narodna banka Srbije prodala je na međubankarskom deviznom tržištu 10 miliona evra kako bi ublažila dnevno kolebanje kursa. Dinar je slabiji za 4% prema evru nego na početku ove godine, za 4,5% je slabiji u odnosu na pre godinu dana, a za 0,1% je slabiji u odnosu na pre mesec dana. Vremenska prognoza.
U Srbiji će danas biti umereno i potpuno oblačno, ali uglavnom toplo vreme, samo ponegde sa slabom kišom, saopštio je Hidrometeorološki zavod Srbije. Jutarnja temperatura se kretala od 5 do 15 stepeni, po kotlinama zapadne Srbije oko 2 stepena. Najviša dnevna temperatura biće u intervalu od 15 do 22 stepena. U Srbiji u subotu oblačno i mestimično sa kišom. Više padavina se očekuje na severu, zapadu i jugozapadu zemlje. Jugoistočni vetar biće u slabljenju. U nedelju prestanak padavina i postepeno razvedravanje. Od ponedeljka do srede pretežno sunčano sa temperaturom znatno iznad prosečnih vrednosti za prvu polovinu novembra. Noćas je temperatura vazduha na području opštine Odžaci iznosila 13 stepeni. Jutros u 7 sati izmereno je 16 stepeni. Vazdušni pritisak je 1003 milibara, a vlažnost vazduha je 94%. Duva jugoistočni vetar brzinom od 2 metra u sekundi. Podzemne vode se nalaze na nivou od 437 cm ispod tla. Na prevodnici kod Bogojeva jutros je izmeren vodostaj Dunava od 300 cm, što je za 12 cm manje u odnosu na jučerašnji vodostaj Dunava. Kako najavljuju meteorolozi, na području opštine Odžaci danas će biti oblačno vreme sa kraćim sunčanim intervalima i uglavnom bez padavina. Maksimalna dnevna temperatura kretaće se oko 24 stepena. Poštovani slušaoci, bilo je to sve što smo vam pripremili za današnje vesti. Želimo vam prijatan dan i lepo provedite predstojeći vikend. Vesti na radiju D65.